Post je četvrti šart od islamskih šartova. Rekao Allaho poslanik, Islam je sagrađen na pet temelja, pa je spomenuo post meseca Ramazana. Obaveza svakom punoletnom, zdravom, razumnom muslimanu koji nije putnik da posti mesec Ramazan. Mesec Ramazan nastupa viđenje mladog meseca ili modernim instrumentima. A ako za to ne postoji mogućnost, onda se upotpunjava mesec Šabana 30 dana. Nije dozvoljen astronomski proračun. Obaveza imati nameru za post tokom noći, a dovoljna je jedna namera na početku mjeseca Ramazana, ukoliko ne dođe do nečega čibe bi post bio pokvaren, u tom slučaju namera se mora obnoviti. Obaveza posta počinje nastupanjem prave zore, pa sve do zalaska sunca. Kogod zaboravi ili greškom pojede ili popije nešto misleći da zora još nije nastupila, ili ako bude jeo ili pio misleći da je sunce zašlo, ima opravdanje za njegov prestup i njegov post će biti ispravan. Reka je Allahu poslanik, salallahu alihi wasallam, doista je Allah oprostio mom ummetu ono što urade nenamerno ili budu priseljeni, priseljeni na to.